mi smo imali sa Zavodom za zaštitu spomenika unazad nekoliko meseci i sada pre mesec dana niz sastanaka i da kažem da smo ostvarili jednu dobru saradnju sa Zavodom koji brine o kulturno-istorijskom nasljeđu na teritoriji našeg grada. Ta saradnja je intenzivirana i stvarno sam ja oduševljen sa i direktorkom Miljanom i sa najbližim saradnicima. I pokrenuli smo niz pitanja sa Zavodom za zaštitu spomenika. Možda je zanimljivo da kažem da imamo u planu da radimo katastar nepokretnog i pokretnog kulturnog blaga na teritoriji Pirota, da to rade ljudi iz Zavoda za zaštitu spomenika. To bi bio jedan opširan dokument gde bi se na jednom mjestu našlo svo naše kulturno-istorijsko nasljeđe i za naše građane, normalno i za turiste. Također smo pričali i sa ljudima iz Zavoda za zaštitu spomenika o rekonstrukciji zelene pijace. Oni su obišli zelenu pijacu, treba da vidimo što se tiče gradske uprave i javnih komunalnih preduzeća, šta hoćemo, kako da izgleda zelena pijaca. Ljudi iz Zavoda za zaštitu spomenika daće usluga, a posle ćemo da krenemo u realizaciju, odnosno raspisivanje javnih nabavki za izradu projektno-tehničke dokumentacije za sređivanje zelene pijace. Također smo s njima pričali za srednji grad u Tvrđavi i treba da se radi elaborat arhitektonskih istraživanja, da se vidi predmet predračom tih budućih radova, jer je to uslov za izradu projektno-tehničke dokumentacije posle arheološke istraživanja, kad se taj srednji grad takođe ispita arheološki, da vidimo šta je tu, šta može sve tu što se tiče tih arheoloških istraživanja da se pojave i možda neke vrednosti, da eventualno se to zaštiti i konzervira, a onda nakon toga da uđemo isto u izradu projektno-tehničke dokumentacije za sređivanje i srednje grade, tako da imamo i tu projektno-tehničku dokumentaciju da nastavimo tu realizaciju sređivanja tvrđave, isto da konkurišemo kod IPA fonda. Također smo pričali za neke dodatne sadržaje u Donjem gradu, odnosno parku oko Tvrđave, tako da u narednom periodu stvarno otvaraju se velike mogućnosti što se tiče te unapređenja tog materijalno-kulturno-istorijskog nasljeđa koje je vrlo bitno za naš grad.